Zemljotres se čine 4,3 jedinice Richtera pogodio jutros u 1:18 časova Crnu Goru. Sektor za seizmologiju je registrovao zemljotres srednje jačine sa epicentrom 7 km severoistočno od naselja Kruševicu u Herceg Novom. Jačina zemljotresa u hipocentru žarištu iznosila 4,3 jedinice Richterove skale, što odgovara epicentralnom intenzitetu od 6 stepeni Merkalijeve skale, saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. Prema preliminarnim podacima, žarište ovog zemljotresa locirano je na dubini od 10 km. Na osnovu teorijskog modela makroseizmičkog polja ovog regiona, magnitude zemljotresa i dubine hipocentra, ove zemljotresi mogu izazvati samo manje materijalne štete u epicentralnom području, navedeno u saopštenju. Prema objavama na društvenim mrežama, zemljotres se osetio i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini.